Ekipa Vladimir Durković, treću godinu za redom pobednik je Kupa grada u fudbalu. U 62. finalu Birilovčani su savladali Senjak posle boljeg izvođenja penala sa 4-2. U regularnom toku susret je završen 2-2. Durković je krenuo silovito i već u 9. minutu poveo sa 1-0 lepim golom Vacića. Dva minuta kasnije silovito je šutirao Kamenović, ali golman Senjaka Petković brani. U 25. minutu svoj šut oprobao je iskusni Dragan Stanković, epilog isti. U sledećem napadu Durković je poveo sa 2-0. Strelac Đorđević na asistenciju Jonića. Senjak se nije predavao i prvi put je pripretio u 35. minutu preko Aleksića, asistirao mu je Zlatković. U 35. minutu posle kardinalne greške odbrani Durkovića, Senjak je smanjio na 2-1. Strelac Aleksić. Iz prvog dela treba izdvojiti i pokušaj Dragana Stankovića iz 36. minuta. Pogodio je stativu. U drugom delu nešto slabiji fudbal, ali nije nedostajalo uzbuđenja. Za brojne promašaje Durković je kažnjen u 55. minutu. Senjak izjednačio na 2-2 autogolom Ćirića. Do kraja utakmice Durković je imao blagu inicijativu, pokušavao preko Đorđevića Vacića, ali promene rezultata nije bilo. Na penal ruletu spretniji i sretniji bili su fudbaleri Durkovića. Golom Petrović odbranio je čak 3 udarca protivničkih igrača. Đorđević je poslao loptu preko prečke, a 2 gola za Durković postigli su Đorđević i Ćirić za pobedu 4-2 i treći uzastopni trijumf u kupu. Pobednički pehar kapitenu Durkovića Ćiriću uručuje gradonačelnik Pirota Vladan Vasić. Evo kako su utakmicu ocenila dva trenera. Ekipe podjednako dobre, sad ne mogu da kažem da su jedni bili bolji ili drugi, znači čestitam znači obama ekipama, znači na žaru, na borbenosti, na zalaganju. Ne znam šta još da kažem. Prvo bih iskoristio priliku da čestitam ekipi Durkovića na osvojenom kupu, na treći put za redom, to je stvarno veliki uspjeh. Čestitao bih mojim momcima na odličnoj borbi. Vratili smo se, kao što ste rekli, posle 2-0. Stigli smo do penala, tu je već, znate kako je tu, nismo imali sreće, promašili smo sve penale, što je prosto meni neverovatno, ali šta je tu. Zahvalio bih se ovoj publici što su došli u velikom broju i napravili ovu utakmicu još lepšom i većom. Najbolji strelac 62. ciklusa Kupa grada u fudbalu je Nenad Jonić iz Dragoša, postigao je 7 golova. Za najboljeg igrača finala proglašen je Vacić iz pobedničke ekipe, ali je junak trijumfa svakako bio golman Petrović. Ja bih iskoristio priliku, čestitam svim momcima ovde, ekipi Senjaka koja se stvarno borila, svim ekipama protiv koji smo igrali u toku ovog ciklusa. Najveće zasluge ima naš trener Bane Aleksić, koji svakodnevno odvaja vreme za nas, koji svakodnevno izlazi sa nama na treninge, koji je, znači da nije trenera, ne bi ovaj klub ne bi ni bio sad ovde gde. Naravno i upravi kluba, svima čestitamo, to je sve za njih, za navijače također svi. Čestitam protivniku, zadovoljni smo svojim nastupom. Što se tiče kluba, verujem da je naš klub je mlad klub, međutim verujem da smo za kratko vreme postigli neke rezultate i voleo bih samo da pomenem još nešto. Mi smo u samom početku imali jedan problem, napustio nas je jedan drugi dobar prijatelj, to je kapetan vojne policije Vlada Jovanović, i ovom prilikom mislim da se moji saigrači neće ljutiti ako kažem da smo danas igrali za njega i igrači fudbalskog kluba Senjak su uvek uz njega i uvek će ga pamtiti. Čelni ljudi dva fudbalska saveza, gradskog i okružnog, Vladica Tošić i Vidojko Panajotović, istakli su da se još jednom pokazalo da je ovo finale praznik fudbala u Pirotu. Danas smo stvarno mogli da uživamo, danas da gledamo jednu utakmicu od 2-0 na 2-2, onda penali, onda ono što najinteresantnije, dobili smo i pobednika, ali se trudimo i mi iz saveza da iz lokalne samouprave da fudbal dobije ono pravo stvar, jer Pirot je poznat ne samo do nivou ovde Srbije, već i da bivši Jugoslavije, pa možda i Evropi, i da se vratimo na one stare grane. 16 ekipa u poslednjih nekoliko godina nije zabeleženo veliki broj ekipa koji učestvuju u ovom takmičenju, koji iz godine u godinu i u organizacijnom smislu, ali i u fudbalskom kvalitetu. Evo, prisustvovali smo jednom zanimljivom i spektakularnom finalu gde su penali odlučivali pobednika. Sve ovo, dakle, pre svega zasluga je fudbalskih klubova i lokalne samouprave koje podržava rad i fudbalskih klubova i fudbalskog saveza. Na večitoj listi po broju osvojenih trofeja i dalje vodi Jedinstvo sa 9 trijumfa. Ekipa Vladimir Durković ušla u istoriju kao prva koja je u ovom takmičenju trijumfovala 3 puta uzastopno.